Zakonom definisane socijalno ugrožene kategorije su djeca bez roditeljskog staranja, djeca sa posebnim potrebama, djeca ometena u razvoju, djeca sa poteškoćama, odrasla lica bez materijalne egzistencije, sama, a ometena u razvoju, bez pomoći i podrške srodnika. Osnovno pravo iz oblasti socijalne zaštite je pravo na novčanu pomoć, zatim pravo na dodatak za pomoć i njegu drugog lica. Ostala prava su smještaj u ustanovu socijalne zaštite ili hraniteljske porodice, dnevno zbrinjavanje, pomoć u kući, jednokratna pomoć, pravo na zdravstveno osiguranje. Osoba koja se nađe u stanju socijalne potrebe, on se eventualno on ili može preko neko njegovo ime, da li mjesna zajednica, da li neko treće lice, može se u ime istog da obrati Centru za socijalni rad tražeći određenu vrstu pomoći i usluge od strane centra. Ono što je obaveza Centra za socijalni kad primi zahtjev, bi trebalo po pravilu bi trebalo da posjeti porodicu tog pojedinca, da procijeni ukupnu situaciju i na osnovu toga mu, eventualno ako nije on već naznačio koju vrstu prava traži, da mu ponudi šta on kao može da ostvari u okviru ovog zakona, da li je to pravo na novčanu pomoć, da li je na neki drugi vid zbrinjavanja. Da bi osoba mlađa od 65 godina dobila pravo na novčanu naknadu, neophodno je da ga ljekarska komisija procjeni radno nesposobnim. Ljudima starijim od 65 godina procjenjuje se imaju li imovinu, da li od nje dijelom mogu da se izdržavaju, da li imaju srodnika i da li su oni u mogućnosti da ih izdržavaju. Osim novčane pomoći u iznosu od oko 120 konvertibilnih maraka na mjesečnom nivou, drugo osnovno pravo za socijalno ugrožene kategorije je dodatak za pomoć i njegu drugog lica. Kod dodatka za pomoć je malo drugačije definisano. Znači, ova komisija procjenjuje dvije grupe korisnika, može biti prva i druga. Prva je grupa, znači koja je, tako reći, uslovno 100%, da kažem, zavisna od tuđe pomoći. Oni primaju negdje 20% od prosječne neto plate, što iznosi negdje oko 164 marke mjesečno. I ova druga grupa negdje 82-3 marke na mjesečnom nivou. Kod dodatka za pomoć i njegu, razlika kod tog prava i kod prava na dodatak kod novčane pomoći ima sljedeće. Kod dodatka isključivo se ostvaruje ovo pravo na osnovu znači nalaza i mišljenja ljekarske komisije, ne procjenjuje se njegovo imovinsko stanje. Jedno od ostalih prava je pravo na jednokratnu pomoć koje je za 2017. godinu predviđeno u iznosu od oko 80.000 konvertibilnih maraka i lica koja se zadese u stanju socijalne potrebe imaju pravo obratiti se centru 2 puta godišnje i ostvariti jednokratnu pomoć u iznosu od 2 puta po maksimalno 240 konvertibilnih maraka. Za zdravstvenu zaštitu socijalno ugroženih lica izdvaja se 210.000 konvertibilnih maraka na godišnjem nivou, dok je za smještaj u hraniteljske porodice predviđeno oko 100.000 KM-ova u ovoj godini. Ukupan budžet Centra za sve socijalne kategorije u 2017. godini iznosi 5.091.000 konvertibilnih maraka.